Udruženje ratnih vojnih invalida Ratova 90-ih od 1999. godine aktivno je učestvovalo u izradi zakona o boračko invalidskoj zaštiti, koji obuhvata 12 zakona iz nekadašnje zajedničke države. Marta meseca tekuće godine zakon je donešen na stupa na snagu 1. januara 2021. godine. Ratni vojni invalidi zadovoljni su, kažu, svojim učešćem. Ono što bih ja napomenuo, to je da su usvojeni preko 90% naših predloga i primetbi na početni nacrt zakona i sadašnji zakon smatramo da u najvećoj meri određuje i zadovoljava potrebe ratnih vojnih invalida u sadašnjem periodu. Bitna stavka u zakonu je priznavanje takozvanog vijetnamskog sindroma ili postraumatskog sindroma kao invaliditet. Novi zakon predvide o mogućnost onima koji su oboleli od posttraumatskog sindroma da mogu da podnesu zahtev za status ratnog vojnog invalida pod uslovom da su lečeni po tom osnovu predonošenja zakona. Jer mi smo se izborili u tom novom zakonu da to uđe, ali je ušlo kao jedan, da kažemo, kratak period u roku od godinu dana od donošenja zakona pa do marta sledeće godine, onaj ko podnese zahtev ima šansu da mu se prizna status ratnog vojnog invalida po osnovu postravomarskog svjesnog porebećaja. U zakonu je ostalo da po osnovu bolesti može se steći status ratnog vojnog invalida u rok od pet godina od prestanka učešća, dok po osnovu rane i povrede status ne zastareva. Komisija na više nivo odlučuje o stepenu priznavanja invaliditeta, a pored toga treba predati kompletnu dokumentaciju da se ne priznaje dokumentacija koja nije od zvaničnih državnih organa. Ne priznaju se svedoci kao relevantni ovaj, za njihove izjave. Čak ono što je malo čudno, ne priznaju se ni vojne knjižice koji su bez adekvatne posebne ovaj, posebnog dokumenta vojne jedinice da je neko bio, odnosno dokumentacije od med, određene medicinske dokumentacije iz perioda kada je nastao dakle, nesretan slučaj ili bolest. Opštinska udruženja boraca i ratnih vojnih invalida dužna su da rešenja usklade sa novim zakonom, a isto tako precizirano i šta je potrebno od dokumentacije.